بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova, milostivom i samilostom, vladaru sudnjega dana, onome kome ćemo se vratiti i račun i za najsitnija naša djela polagati. Njemu iskrena hvala na nebrojanim blagodatima što ih je podario ljudskom rodu. Prije svega na blagodati imana, islama, uputama časnoga Kur'ana, te sunetu i mudrosti Muhammeda alejhi salama. Salavat selam donosim na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede put islama i sunnet Muhammeda alejhi salama do sudnjega dana. Allahum amin. Poštovana braćo, cijenjene sestre, dragi vjernici i vjernice, poštovani postači, assalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Drago mi je što mogu ove mubarek pred iftarske trenutke podijeliti sa vama. Jedna od mnogobrojnih blagodati i specifičnosti ovih dana jesu i ovi mubarek pred iftarski trenutci, čiju ljepotu i užitak osjeća samo vjernik, postač, koji je radi uzvišenog stvoritelja 18 sati proveo bez hrane i pića, ali ne samo bez hrane i pića, već i bez ružnog govora, nevaljalog pogleda, ružnih misli i loših dijela. Sve to samo radi uzvišenog stvoritelja, jer Allah u hadisi kuciju kaže: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi", post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Zato je poslanik alejhi selam u jednom vrlo poznatom i lijepom hadisu koji uliva nadu nama vjernicima, postačima, koji nam povećava, jača motivaciju, inspiraciju i snagu da ustrajemo u postu svih 18 sati, kazao da postač ima dvije radosti. Dakle, odmah na početku hadisa zaključujemo da te dvije radosti ne uživa niko osim postača. Dakle, svi su ostali uskraćeni te dvije radosti. Prva jeste ova koju mi uživamo u ovom trenutku dok iščekujemo iftar, dok iščekujemo hranu i piće kojim ćemo osvježiti, okrijepiti naš organizam. Ali ne samo hranu i piće, već uživamo u ovom iftarskom vaktu dok zajedno s svojim porodicama spremamo se za iftar, dok zajedno s svojim djecom, hanumom, roditeljima, svojim rođacima, dakle, iftarimo. I sam ovaj ambijent, iftarski ambijent porodični, jeste uliva toplinu i posebnu draž kod vjernika. Naravno, to ne osjeća onaj koji nije čekao ovaj trenutak, koji nije postio radi uzvišenog stvoritelja. Ali postoji tu još jedan moment koji je veoma bitan i koji također spada pod ovu prvu radost vjernika, odnosno postača, a to je ta iftarska dova. Iftarska dova za koju poslanik alejhi selam kaže da se ne odbija i da ona primljena kod uzvišenog stvoritelja. A ima li većeg nimeta, veće blagodati, veće rahmeta i milosti, veće radosti nego da uzvišeni stvoritelj primi tvoju i moju dovu. I sve ono što čovjek u dovi šapne i sve ono što riječima kaže ili pak mislima pomisli u dovi, uzvišeni stvoritelj će sigurno kabuliti ili će ga
nečim vrednijim i lepšim zamijeniti ili će pak to za sudnji dan ostaviti. Pa čak da uzvišeni stvoritelj to ostavi za sudnji dan, dobro je. Nemojmo odmah prestajati sa dovom, nemojmo nadu gubiti ako nam se neke dove ne ukabule kako to mi hoćemo, jer možda ih je uzvišeni stvoritelj za sudnji dan ostavio, a kada dođemo pred Allaha Dželešanuhu i vidimo sve te naše dove koje nam je on za sudnji dan ostavio, poželjet ćemo da nam se nijedna na dunjaluku primila nije, nego da sve za sudnji dan ostane. Tako da, braćo i sestre, dragi vjernici, postači, budite zadovoljni što ste vjernici, što vam je Allah dao svijesti da ovaj mubarek Ramazan provedete u pokornosti njemu uzvišenom. Da ovaj mubarek trenutke provedete u dovi Allahu Dželešanuhu. Dova je ključ, srž i ibadeta i uzvišeni stvoritelj kaže: قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاءُكُمْ. Reci: Allah obraća pažnju na vas samo zbog vaše dove. Zbog vaše dove, jer je ona ključ ibadeta i poslije svakog ibadeta činimo dovu Allahu Dželešanu da nam primi taj naš ibadet. Pa dragi vjerniče, brate i sestro, okupi za iftar svoju porodicu i zajedno činite dovu Allahu Dželešanu. Ta dova može biti na arapskom, ali je najbolja dova koja je iskrena sa srca, koju čovjek razume, pa zato možeš činiti i na našem bosanskom jeziku, da svi članovi porodice čuju i da iskreno i sa srca kažu Allahume amin, gospodaru uslišaj. Dakle, to je ta prva radost koju čovjek osjeća, vjernik u iftarskom vaktu, a ona druga radost jeste još veća, a ona je, poštovana braćo, cijene sester, radost postača na sudnjemu danu, kada će se radovati i biti ponosan što je 18 sati radi Allaha Dželešanu postio. Što je pokazao svoje junaštvo, što je pokazao da je u stanju radi Allaha Dželešanu i sebe pobijediti. Znate, pravi je junak onaj koji sebe pobijedi. Svoj nefs, svoje strasti, svoje protjeve, svog šeitana, koji uspje čak i ono što je za neke nemoguće. Vjerujte da je za neke nemoguće 18 sati postiti. Ali vjernik koji hoće, koji ima inspiraciju, koji ima imana u srcu, on to može. 18 sati zna da radi Allaha Dželešanuhu to čini i zato se na sudnjemu danu ima čime ponositi i zato je uzvišeni Allah Dželešanuhu učinio dao da posebna vrata u dženetu budu za postače. Vrata koje se zovu Rejan. Kaže su hadisima da će na ta vrata ulaziti samo postači. Niko neće moći od ostalog svijeta ući na ta vrata osim postači. Pa kada uđu postači na ta vrata, bit će zatvorena ta vrata. I dakle, nikom se više dopustiti neće. Ovim mubarek iftarskim trenucima želim je da sa vama podijelim i nekoliko kuranskih misli i poruka. S obzirom da je mjesec Ramazan mjesec Kur'an i Kerima, a Kur'an je za nas vjernike nešto što je sveto, to je izvor naše vjere, izvor mudrosti, izvor naše sreće, zadovoljstva. I to je nešto što nam život daje i na ovom i na budućem svijetu. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana. Dakle, sve je počelo u mjesecu Ramazanu. Najbitnija stvar, najbitniji događaj za nas vjernike, objavljivanje Kur'ana i Kerima je počelo u mjesecu Ramazanu. Dakle, i zbog toga bi trebali poštivati mjesec Ramazan, jer ga je Allah Dželešanu odabrao da u njemu počne objavljivanje Kur'an i Kerim. I onda su ređali ajeti mekanski koji su govorili, dakle, o jednoći stvoritelja, o ljubavi prema Allahu Dželešanu, prema poslaniku Muhammedu, o vjerovanju u sudnji dan, poslanike,
ajeti koji su imali za cilj učvrstiti iman vjernika. 13 godina u Mekki Allah Dželešanuhu želi i poslanik alejselam jačaju iman vjernika. A onda kada je došao medinski period, nastupili su propisi halala i harama. I kao što kaže Aisha radijallahu anha, kaže tako mi Allaha da je prvo od Kur'ana Kerima bilo objavljeno nemojte zinaluk činiti, nemojte alkohol piti. Kaže niko od ashaba to ne bi učinio. Niko od ashaba ne bi poslušao te ajete. Ali prvo što je bilo objavljeno vjernicama jesu ajeti o imanu. Ajeti koji su imali za cilj podići svijest ashaba o Allahu Dželešanu, koji su imali za cilj probuditi ljubav ashaba prema Allahu i prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. A onda kada su oni 13 godina u Mekki osnažili svoj iman i shvatili istinu, onda im u Medini nije bilo teško prihvatiti propise vezane za namaz, za post, za zekijat, za hadž i sve druge propise koji se tiču svakog aspekta ljudskog života. Šehr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mjesec Ramazan je mjesec u kome je počelo objavljivanje Kur'ana Kerima. Hudel li nas, a taj Kur'an Kerim on je uputa, poruka, pouka svim ljudima. U obejinat i u njemu su jasni dokazi i sve svako rješenje za svaki problem, odgovor na svako pitanje leži u Kur'anu Kerimu, samo se moramo bolje pozabaviti našom svetom, plemenitom knjigom, moramo se više družiti, čitati i prakticirati Allahove Dželešanuhu riječi. Ono što bi kratko večeras ovim, dakle, prediftarskim trenucima želio također reći ili skrenuti pažnju svima nama. Dakle, ovo nije neki poseban tefsir, već jednostavno skretanje pažnje na određene tačke ili momente u Kur'anu Kerimu koji su bitni za sve nas. Prva sura u Kur'anu Kerimu počinje je sura Fatiha i ona počinje sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Je li ko od nas razmišljao zbog čega sura Fatiha, odnosno cijeli Kur'an i Kerim počinje sa zahvalom Allahu Dželešanu? Koja je tajna toga? Šta to treba da znači za nas vjernike? Kako da se mi postavimo prema tome? Kako da se odnosimo prema tome? 40 puta u namazu u toku dana spomenemo ovaj ajet. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. I Allah je svoje milosti i mudrosti dao da se na svakom rekiatu ovaj ajet spominje i sura Fatiha u potpunosti. Zbog čega je to tako? Vjernik, dakle, treba da živi taj hamd, tu zahvalnost stvoritelju. Mi smo, braći i sestre, stvoreni da bi zahvalni Allahu Dželešanuhu bili. Mi smo muftačni Allahovi Dželešanuhu blagodati. Allah nam je sve dao. Samim tim što nas je stvorio, ovaj zrak koji udišemo, zdravlje, rahatluk, kako se u Kur'anu kaže, dali smo čovjeku dvije ruke i dva oka i mnoge druge blagodati koje znamo i one blagodati koje ne znamo, koji nismo svjesni. Zato je naša obaveza da živimo zahvalnost Allahu Dželešanu u svakom trenutku. I onim trenucima kada nam je lijepo, kada živimo u raskoši, kada uživamo, činimo zahvalnost Allahu Dželešanuhu i iz srca budimo zahvalni uzvišenom stvoritelju. A Allah uzvišeni će učiniti, pa će nam blagodati, uvećati. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. A Allah se zavjetovao, on je obećao, ako budete zahvalni, Allah će vam blagodati uvećati. Zato prvo pravilo, braćo i sestre, jeste da budemo zahvalni Allahu Dželešanu. Jedino tako ćemo sebi i svojoj porodici
priuštiti zadovoljstvo, sreću, rahatluk na dunjaluku i uspjeh, ako Bog da, na budućem svijetu i u džennetu. I svaki čovjek treba da krene od samog sebe, da svojim riječima, postupcima i djelima pokaže da je zahvalan Allahu Dželešanu na blagodati. Nije dovoljno samo kazati ja sam zahvalan Allahu Dželešanu, već je najveći stepen zahvalnosti tu zahvalnost i djelima pokazati. Uzvišeni kaže u Kur'an i Kerimu: وَقُلْ يَعْمَلُوا آلَ دَاوُدَ شُكْرًا يَعْمَلُوا آلَ دَاوُدَ شُكْرًا وَقَلِيلُ مِنَ عِبَادِيَ شَكُورٍ. O porodico Davuda, alejhi selama, činite dobra djela kako ćete time zahvaliti Allahu Dželešanu. Dakle, djelima zahvaljujete Allahu Dželešanu, a doista je malo od mojih robova koji su istinski zahvalni. Zato budimo zahvalni Allahu i Dželešanu, robovi. Budimo zahvalni onda kada nam je lijepo, pa će Allah Dželešanu dati da nam bude još ljepše. Znate, poseban je osjećaj kad si zahvalan Allahu Dželešanu onda kada ti je lijepo. Taj se osjećaj i taj lezet i zadovoljstvo još uvećavaju, pa ti bude još ljepše. Jer znaš od koga je, znaš da ti to od uzvišenog stvoritelja. Ali, braćo i sestre, budimo zahvalni i onda kada nam je malo manje lijepo ili kada smo u nekim iskušenjima. Ta zahvalnost je vrhunac imana. Zar ne kaže poslanik, alejhi selam, kada je čovjek u nekom iskušenju, kada mu Allah Dželešanuhu oduzme najmiliju osobu, pa kada nam neko preseli, kaže uzvišeni stvoritelj, pošalje meleka i kaže: šta radi taj i taj moj rob? Allah ga iskušao. Allah najbolje zna u kakvom je on stanju. Šta radi taj i taj moj rob? Nakon što sam mu uzeo evlad ili što sam mu uzeo najbitnije, ono najvrednije što je njemu. Kaže: gospodaru, tvoj rob tebi zahvaljuje. Dakle, ovaj rob zahvaljuje Allahu Dželešanuhu na tim čak i na iskušenju. Nakon što mu Allah oduzeo te blagodati. Šta radi moj rob? On ti, gospodaru, zahvaljuje. I kaže uzvišeni stvoritelj: sagradite mu kuću u dženetu i nazovite je kuća zahvalnosti. Kuća zahvalnosti. Kao pojedinac, tako i cijelo društvo treba da bude zahvalno na Allahu Dželešanu. Ima jedan lijep primjer u Kur'an i Kerimu. Naime, u suri An-Nahl, negde pri kraju, uzvišeni stvoritelj nam govori o stanju jednog naroda, jedne zajednice. Taj narod je živio u raskošu, u blagodatima. Svi vidovi blagodati su bili zastupljeni kod tog naroda. Ništa nisu skudjevali, ni za čim nisu bili muftačni. Sve im je Allah Dželešanu bio dao. Pa Allah kaže: وَدَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً. Kaže, bili su potpuno zadovoljni, sigurni. Dakle, nije bilo ni ratova, ni zemljotresa, ni nepogoda, ni klizišta, niti bilo kakvih drugih iskušenja. يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ. Čak šta više, imali su i nafaku. Od svukud im je nafaka dolazila. Što bi mi rekli, radilo se dobro, zarađivalo se, lijepo se živjelo i tako dalje. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ. Pa je ta zajednica, stanovnici tog grada, kaže, zanijekali su Allahove Dželešanu blagodati. Dakle, nisu ih bili svjesni. فَأَذَاقَهَ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Pa je Allah dao da ta zajednica osjeti glad i strah. Dakle, neimaštinu i nesigurnost, strah. Zbog čega? Zbog onoga što su uradili. Poštovana braćo i cijene sestre, ovi ljudi nisu zanijekali Allaha Dželešanu. Oni su bili vjernici. Oni su vjerovali u Allaha Dželešanu. Ali šta su zanijekali? Zanijekali su Allahove Dželešanu blagodati. A šta znači zanijekati Allahove Dželešanu blagodati? Znači ne biti zahvalan Allahu Dželešanu na tome. Ne biti svjestan da sve što imaš ti je Allah Dželešanu dao. Bez njegove snage i moći, bez njegove dozvole, ništa ne bi bili u stanju priuštiti sebi. Džaba što smo se i školovali, što smo i učili,
sve bi nam bilo džabe da nije Allahove Đelešanu dozvole i da nam Allah ne da zdravlje i moć da jednostavno postignemo to. I zbog toga su u zabludi oni koji govore ja sam to stekao sa svojih 10 prstiju, ne znam, svojim znanjem, umijećem i tako dalje. To ne valja. Blagodati treba biti svjestan i onda treba Allahu Đelešanu adekvatno zahvaliti i riječima, ali i postupcima i djelom. Molim Allaha Đelešanuhu da ove prve riječi sure Fatihe, koja je prva sura u Kur'anu Kerimu, uvijek budu zastupljene u našim životima i da uvijek stalno budemo zahvalni našem stvoritelju Allahu Đelešanu na svim blagodatima koje on nama podario, a bez kojih smo mi ljudi slabašni, nemoćni i ništavni. I kako uzvišeni kaže: Ja ejuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu wal ghaniyul hamid. O ljudi, vi ste svi Allahove dobrote muftašni, jedino je Allah neovistan i on je hvale dostojan. Da vas Allah Đelešanu nagradi i podari vam svako dobro.